U prisustvu velikog broja zvaničnika iz vjerskog, političkog i kulturnog života Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona, kao i prijatelja Behrambegove medrese u Tuzli, izveden je program Akademije pod nazivom Vrijeme dobra. Behrambegova medresa u Tuzli najstarija je odgojno-obrazovna ustanova na području sjeveroistočne Bosne i Hercegovine. U svojoj skoro 4 stoljeća dugoj tradiciji medresa je uvijek imala važnu društvenu i obrazovnu ulogu, a u posljednjih nekoliko godina uzastopno je najbolja škola u rangu gimnazija u Tuzlanskom kantonu. U okviru obilježavanja godišnjice postojanja i rada, posebna priznanja zaslužnim za obnavljanje rada Behrambegove medrese, kao i za sve ono što je tokom prethodnih godina postigla ova obrazovna institucija, uručena su Resulu Lemu Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendiju Kavazoviću, mufti Tuzlanskom vahidu Efendiji Fazloviću, bivšem dugogodišnjem direktoru medrese, kao i Međlisu Islamske zajednice Tuzla. Za uvođenje reformi i osavremenjivanje Behrambegove medrese u prvoj polovini 20. vijeka, kao i za privrženost radu i očuvanju medrese u istom periodu, priznanja su posthumno dodijeljena nekadašnjim profesorima i upraviteljima Behrambegove medrese. To su dvojica upravitelja kojima posthumno dodjeljujemo priznanja. To su Hafiz Salih Efendija Sivčević, koji je Behrambegovu medresu vodio 15 godina od 1922. godine do, dakle, gotovo do 40. godina 20. stoljeća, i uvaženi upravitelj Hafiz Hasan Efendija Smajlović, kojem također dodjeljujemo posthumno, želeći na taj način povezati ova dva perioda u radu Behrambegove medrese. Program obilježavanja sastojao se od dramskog komada o Behrambegu i njegovom savremeniku Muhamedu Hevaju iz Kufiju, a u izvedbi učenika medrese. Na ovaj način je prikazan bar dio stanja društva i muslimana 17. stoljeća u vrijeme početaka izgradnje Behrambegove džamije Mekteba i Behrambegove medrese. Pored ovoga, program se sastojao i od izvođenja ilahija, recitala prigodnih besjeda, kao i dodjeli priznanja i zahvalnica zaslužnim pojedincima i institucijama.